Svečanom akademijom obilježeno je 30 godina postojanja i uspješnog rada džemata Kirchheim Leningen u Njemačkoj. Manifestaciju je otvorio džematski hor Bulbuli. Dr. Ibrahim Efendija Džafić na samom početku proučio je odlomak iz časnog Kur'ana. Među prisutnima brojne delegacije, od kojih delegacija Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na čelu sa Reisul Ulemom dr. Husein Efendijom Kavazovićem, delegacija Mešihata Islamske zajednice u Srbiji na čelu sa muftijom dr. Mevlud Efendijom Dudićem, delegacija Islamske zajednice Bošnjaka Njemačke te brojne druge. Bejamil Mujala, predsjednik džemata Kirchheim Leningen u ime domaćina, poželio je dobrodošlicu svima. Iskazao radost i zadovoljstvo što se na ovakav način obilježava ovaj veliki jubilej. Šta reći, a ne zaplakati od radosti, kada pogledamo broj prisutni u ovoj sali, naših džematlija, naših prijatelja i susrednih džemata. To je zaista jedan divan prizor. Mi, džemat Kirchheim Tech, možemo biti ponosni na generaciju koja je 90-ih, vjerovatno iz beznađa i svijesti o vjeri, svijesti o nacionalnoj pripadnosti, organizovala i osnovala džemat na ovom prostoru gdje je bilo klubova, ali ne i džemata. Konzulica Bosne i Hercegovine u Stuttgartu Edina Jusufović obratila se prisutnima. Bošnjaci su ističe dokazali da se može živjeti bilo gdje, a ostati Bošnjak. Nakon što ste na svojim plećima, ulažući nadljudske napore, zajedno sa vašim imamima, uspjeli oformiti i održati ovaj džemat već 30 godina, sada je na vama još jedan veći teret. Obzirom da su bosanske teme među mlađim naraštajima sve rjeđe zastupljene i nisu tako aktuelne, od vas se očekuje da im pomognete da održe veze sa rodnom grudom svojih predaka, očuvaju i razviju vjerski i nacionalni identitet Bošnjaka, istovremeno sebe potvrđujući kroz dobra djela i pozitivne primjere u društvu. Svojim milozvučnim glasovima večer su uljepšali Zaid i Šejma Svraka. Nakon njih obratio se glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Baden-Württemberg, Pašo Efendija Fetić. Na tom putu neka nas postaknu riječi Šuaiva alejhiselatu veselam. Ja samo želim da učinim dobro koliko mogu, uspjeh moj zavisi od Allaha, u njega se uzdam i njemu se obraćam. A svima koji brinu o budućnosti, Allah svevišnji poručuje: o vjernici, brinite se o sebi. Ako ste na pravom putu, neće vam nauditi onaj koji je zalutao, Allahu ćete se vratiti i on će vas obavijestiti o onome što ste radili. I na kraju želim se priključiti čestitkama i svima čestitati današnji praznik, Dan državnosti Bosne i Hercegovine, kao i Dan Sandžaka koji smo obilježili prije 5 dana. Zahvaljujem se ovoj omladini i roditeljima na poklonima. Ja sam tokom Ramazana i ja i moja hanuma dobili poklon od mojih džematlija umru. Molim Allaha dželle šanuhu da ih sve nagradi. Hvala svima i neka vas Allah čuva. Allahu na emanet. Prisutnima se obratio i glavni imam Islamske zajednice Bošnjaka Njemačke, Aldin Efendija Kusur. Muftija Pašo Efendija Fetić, ti nisi samo imam i efendija ovog džemata, ti si naš muftija. Jer jedno muftija, uvijek muftija. I ja ti se želim iskreno od srca zahvaliti za sav tvoj trud i rad koji si u Islamskoj zajednici Bošnjaka u Njemačkoj uložio i molim gospodara svih svjetova da te nagradi na tome. A želim se zahvaliti i ovom džematu koji je podnosio zarad Islamske zajednice Bošnjaka u Njemačkoj, ali vi ste se zalagali i gradili Islamsku zajednicu Bošnjaka u Njemačkoj i Islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini, ako to mogu tako kazati, Rej Sulema, nemojte mi zamjeriti na tome. Posebno mi je drago večeras ovdje što vidim da ovaj džemat cijeni svog imama, što vidim da džemat zna vrijednost imama. Mi vrlo često zaboravljamo koliko su nam važni naši imami.
ponekad se prema njima ponašamo kako nije dostojno jednome imamu. Dodijeljene su i zahvalnice najzaslužnijima, svim predsjednicima džemata kroz ove tri decenije, ali i imamu Pašu Efendiji Fetiću. Nakon toga prisutnima se predstavio umjetnik Armin Muzaferija sa par izvedbi. Poseban gost manifestacije bio je i predsjednik Mešihata islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić. Obratio se prisutnima lijepim porukama. I sjećam se naših majki i nena, posjećaju me na ona dva bajraka tamo, ono ste vi Bošnjaci. Ono tamo. I vi iz Sandžaka, i vi iz Bosne. Majke vaše su vas odgajale na bijelim dinijama i bijelim šamijama. I u svijet vas slale sa jednom željom da budete pošteni, časni, čestiti. Da nikome zla ne mislite, da nikome zlo ne činite. I njihove žele su jedino bile, budite dobri, dobro se dobrim vraća. Znale su vaše majke i očevi da će vaša sudbina biti negde u daleki bijeli svijet. I vi Sandžaklije, i vi Bosanci, odnosno mi Bošnjaci, pripadali smo uvijek narodu koji voli, a ne mrzi, koji gradi, a ne ruši. I ovdje kroz ove džemate, kroz 79 džemata, vi ste to pokazali. I ja svugdje gdje idem u svijet, uvijek našim govorim, vi recite da ste vi bošnjačkog ummeta, jer je srećan onaj ko pripada bošnjačkom ummetu. Muftija Dudić je uručio i posebnu zahvalnicu Pašu Efendiji Fetiću, a u nastavku je Šejma Svraka sa par kasida dodatno uljepšala skup. Reisul ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dr. Husein Efendija Kavazović poseban je gost ove manifestacije. Obratio se skupu. Džema čuva naš identitet, njegovi razvija naše vrijednosti i čuva naš jezik. U njemu se naša djeca podučavaju svojim vrijednostima, u njemu stječu svoje vjerske spoznaje i običaje, u njemu se međusobno upoznavaju. To i štiti od otuđenja i samozaborava. U džematu se upoznaju i odrasli. U njemu se susreću vjernici i vjernice i time im se zbližavaju srca. Ta sad vas u ovom džematu nema iz više od 30 gradova Bosne i Hercegovine i Sandžaka. Braćo i sestre, džematski ljudi postaju zaseban entitet. To se ispoljava u njihovim potencijalima, materijalnim i duhovnim. Tu se izgrađuju kao ljudi i brinu jedni o drugima. Tu postaju snaga koja može pružiti znatno više i znatno više doprinijeti svemu što će im koristiti, što će koristiti njihovoj djeci, ali i drugim ljudima. Prvi dio svečanosti završen je odlomkom iz časnog Kur'ana i dovom. U drugom dijelu programa, izjedbama Ilahija i Kasida, ponovo su se predstavili Armin Muzaferija, Zaid i Šejma Svraka.